Stomatolozi medicine rada razgovarali su sa članovima udruženja gluvih i nagluvih o zdravlju zuba, mogućnostima lečenja kao i o drugim uslugama ove zdravstvene ustanove. Ovo druženje organizovano je povodom obeležavanja Međunarodne nedelje osoba sa oštećenim sluhom. Saradnja je veoma bitna da bi se pre svega uspostavio veoma prijatan kontakt sa pacijentima, tako da bi se oni oslobodili, i ovo je jedna vrsta preventivnih pregleda, da bi shvatili da ništa nije strašno, da mogu da dođu kod lekara, kod stomatologa, i bar dva puta godišnje da dođu na te redovne preglede. Članovi udruženja gluvih dobili su sve informacije o održavanju higijene i zdravlja zuba, a mogli su da obave i preventivne preglede. Ovakva saradnja sa lekarima je veoma važna, kažu u udruženju. Jako je važna, zato što gluvi imaju problem u komunikaciji, ali oni su navikli da dolaze u tu istu ambulantu Zastavinu, jer su preradili u Zastavi, više njih naravno. I tu se leči, drugi red koji idu treba da prihvate i da čuvaju svoje zdravlje i da ne poprave tako svoje zube. Ovde ima tako imaju prvi kontakt o informacijama, mnogo znači. Brojni članovi udruženja gluvih koriste zdravstvene usluge u medicini rada, pa očekuju da će potpisati ugovor o saradnji sa ovom zdravstvenom ustanovom kako bi mogli da plaćaju neke dodatne usluge po povoljnim uslovima.